ovdje. Potpredsjednik Međunarodne atletske federacije i legendarni ukrajinski skakač s motkom Sergej Bubka obišao je u pratnji predstavnika Atletskog saveza Srbije i opštine Ćuprija atletski stadion, čija će izgradnja biti gotova do kraja ove godine. Ovaj stadion će biti fantastičan, sviđa mi se i mislim da je izgradnja atletskog stadiona veoma važna za razvoj atletike u Srbiji. Atletski stadion će uz atletsku dvoranu, čija izgradnja počinje sljedeće godine, zajedno činiti Atletski centar Srbije. Srbija je dobila organizaciju svetskog dvoranskog prvenstva 2022. godine, tako da će učesnici ovdje moći da se spremaju za prvenstvo. Verujem da će mnogi sportisti iz celog sveta ovdje upravo imati svoju bazu za pripreme, a da kad dođe takmičenje da pređu u Beograd i da se takmiče. Na stadionu su završeni radovi na postavljanju najsavremenije tartan podloge i staze su obeležene. Ovo je prva faza izgradnje atletskog centra, čija ukupna vrednost iznosi oko 500 miliona dinara. Finansiraju ga Vlada Srbije, Atletski savez Srbije i opština Ćuprija. Biće jedna velika baza koja će biti dobra kako za takmičari koji će se takmičiti na svetskom prvenstvu, tako i za sve one koji žele da se rekreiraju, koji žele da treniraju u Ćupri. Proslavljeni srpski atletičar Dragan Zdravković je izrazio zadovoljstvo što su Ćupriju posjetili legendarni svetski atletičari kao što su Sergej Bubka i Robert Emijan, kao i što će baš njegov rodni grad dobiti atletsku dvoranu. Znamo koliko atletika znači Ćupri i nadam se da uz ovaj objekat i eventualno nego dvoranu za godinu dana da će to biti prava stvar za srpsku atletiku. Ćuprija poznata kao grad atletike pod rukovodstvom legendarnog trenera Aleksandra Ace Petrovića iznedrila je značajne atletičare, među kojima su Vera Nikolić, Zora Tomecić, Snežana Pajkić, Dragan Zdravković, Ljiljana Šušnjar i Dejan Pajkić.